Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila noćas na autoputu Beograd-Šid u blizini Martinaca kod Sremske Mitrovice, život su izgubile dve osobe, dok su četiri povređene osobe prevezene u medicinski centar u Sremskoj Mitrovici. Do nesreće je došlo kada su prevrnuti šleper udarila dva putnička automobila. Srbija će do 2018. ili 2019. godine učiniti sve da završi pregovore sa Evropskom unijom kako bi u formalno-pravnom smislu bila spremna za donošenje političke odluke o punopravnom članstvu, rekao je šef srpske diplomatije Ivica Dačić u intervju za Radio Beograd 1. Dačić je rekao da od napretka u poglavlju 35 koje se tiče normalizacije odnosa sa Prištinom zavisi napredak i u ostalim poglavljima, ali je problem što ni Evropskoj uniji nije jasno šta sve to poglavlje podrazumeva. Danas na 38. zasjedanju Skupštine opštine Stara Pazova, posljednjem u ovoj godini, odbornici su prihvatili program poslovanja vodovoda i kanalizacije za 2016. godinu, koji je na prošlom zasjedanju skinut sa dnevnog reda zbog grešaka u materijalu. Program poslovanja ovog javnog preduzeća prihvaćen je bez rasprave, a današnje zasjedanje trajalo je manje od 10 minuta. Po prvi put ove godine skoro sve službe javno-komunalnog preduzeća Čistoća će i za novogodišnje praznike raditi po redovnom rasporedu kako bi se održao komunalni red u opštini Stara Pazova. 1., 2. i 3. januara smeće će se odvoziti po normalnom rasporedu. Zbog najava meteorologa da se očekuje temperatura u minusu i poledica na putevima, zimska služba ovog javnog preduzeća će za novogodišnje praznike biti u pripravnosti za izlazak na teren. Pogrebne usluge pri javnom komunalnom preduzeću Čistoća će također raditi ustaljenim rasporedom, s tim da sahranjivanje neće biti samo 1. i 7. januara, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Jovice Gagrica, direktor IJKP Čistoća, i ocenio godinu na izmaku kao veoma uspešnu. Ovom prilikom svim sugrađanima čestitao je predstojeće praznike. A radno vreme Doma zdravlja 31. decembra radit će sve ambulante u periodu od 7 do 17 časova. 1., 2. i 7. januara odeljenje opšte medicine radit će u periodu od 9 do 15 časova i to ambulante u Staroj, Novoj Pazovi i Starim Banovcima. 1. i 7. januara odeljenje pedijatrije će raditi u periodu od 9 do 15 časova u ambulanti u Staroj Pazovi, a 2. januara odeljenje pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi će raditi u periodu od 9 do 15 časova. Danas je počela dodela paketića najmlađim sugrađanima u prostorijama svih mesnih zajednica. I ove godine na inicijativu Đorđa Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova, nabavljeni su paketići za romsku decu, decu samohranih roditelja i decu korisnika socijalne pomoći. Nabavku paketića je finansirala lokalna samouprava, a paketići će biti deljeni i sutra. Do kraja godine u Novoj Pazovi bi trebalo da bude završeno uređenje staza i prilaza dečijem dispanzeru. Postavljanje behatom ploča se izvodi zahvaljujući podršci opštine Stara Pazova, a radovi iznose oko milion dinara, istakao je Željko Mađarević, predsjednik Saveta mesne zajednice. Nakon popločavanja biće postavljene rampe kako bi se službenim vozilima moglo neometano prilaziti zgradi dispanzera, a pešaci će moći da koriste prilaz pored zadnjeg ulaza u pozorišnu salu. Ozelenjavanje ovog dela centra je u planu na proleće. Danas je u prostorijama opštinskog odbora Socijaldemokratske stranke u Staroj Pazovi održana posljednja ovogodišnja konferencija za novinare na kojoj se predstavnicima medija obratio Goran Jović, predsjednik opštinskog odbora. Jović je istakao da opštinski odbor SDS-a u Staroj Pazovi posle 6 meseci postojanja završava godinu veoma uspešno, da su imali više akcija na kojima su promovisali vrednosti za koje se zalaže SDS i njen predsjednik Boris Tadić. Naglasio je i da je Boris Tadić, predsjednik SDS-a, nedavno bio u opštini Stara Pazova kada je održan sastanak svih opštinskih odbora Srema, na kome je zaključeno da se stranka razvija, da kadrovski ojačava i da se sprema za izbornu 2016. godinu. Sutra zbog elektromontažnih radova u Novim Banovcima od 10 do 12 časova bez struje će ostati ulice Svetosavska od ulice Crnogorske od brojeva 54 i 57, zatim Crnogorska ulica, Zmajovina ulica od broja 1 do broja 13 i od broja 2 do broja 14. U slučaju loših vremenskih prilika ovi radovi se odlažu. Vreme sutra oblačno i hladno sa slabim snegom. Duvaće je slabno umeren severoistočni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 1 stepen Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.